Istočno Sarajevo mogao bi biti prvi grad u regionu u kojem će biti postavljen spomenik žrtvama NATO-a. Volja postoji, ni novca neće nedostajati, ali izbor lokacije je već sada problem. U gradskoj upravi kažu da su obavili prvi krug razgovora sa predstavnicima boračkih organizacija i 6 gradskih opština, ali konačnog dogovora još nema. Nepunih 25 godina nakon što je prva avioraketa napunjena osiromašenim uranijumom ispaljena na položaje Vojske Republike Srpske u okolini Sarajeva, rodila se ideja o postavljanju spomenika NATO žrtvama u istočnom Sarajevu gradu, žrtvi bestijalnog bombardovanja. Zapelo je oko lokacije. Ima razmišljanja da bi to trebalo biti na području opštine Pale, jer objektivno je možda, da kažem, ta opština bila najviše je bila predmet bombardovanja u tom periodu. S druge strane, znajući da je prva žrtva evo bila, da kažem, ovdje na području istočnog Novog Sarajeva, istočne Ilidže, i da je i ovdje bilo, da kažem, dosta agresivnosti od strane NATO pakta, postoje argumenti da to možda bude i na ovom ovdje području. U Paljanskoj boračkoj organizaciji ne spore potrebu postojanja takvog spomenika, ali smatraju da ima prioritetnih stvari za boračku populaciju. Mislim da je to ishitreno da postoji dogovor. Naime, uopšte mi nije poznato da smo se mi dogovarali na nivou boračke organizacije sa prostora Sarajevsko-Romanijske regije, odnosno grada Istočno Sarajevo, kao i svakako sa gradskom upravom, gradonačelnikom i načelnikom opština. Istovremeno, boračke organizacije Istočnog Novog Sarajeva već su pripremili idejno rješenje, nude i tačnu lokaciju spomenika, imaju podršku kolega iz Istočne Ilidže. Ispred kulturnog centra, tako da je vidljivo svima, bit će otprilike granate koje simbolizuju taj događaj i naravno zastave članica zemalja koje su vršile bombardovanje. Kolege imaju jedan fin projekat da bude na lokalitetu ovog trga ovdje, koji se spaja sa šetalištem opštine Istočna Ilidža, to je sa Premenadom, gdje će biti naš centralni spomenik svi naši poginuli. Mislim da je to bitan detalj, možda da bude u tom nekom nizu. Dogovori o tačnoj lokaciji i izgledu spomenika NATO žrtvama bit će nastavljeni. U međuvremenu postignuta je saglasnost da se na spoju opštine Istočno Novo Sarajevo i Istočna Ilidža postavi kapija grada, spomenik posvećen biblijskom egzodusu sarajevskih Srba, dok će spomen obilježje Republici Srpskoj biti postavljeno u Palama na lokalitetu Goli Koran. Ni za jedno spomen obilježje još nije urađeno idejno rješenje.